Cveće na centralni spomenik borcima za Republiku Srpsku u znak sećanja na stradale pripadnike Trebavske brigade položili su članovi Trebavske brigade i opštinske boračke organizacije, kao i predstavnici opštine Modriča. Trebavska brigada brojala je oko 3.500 boraca, život je izgubilo njih 320, dok se dva pripadnika brigade i dalje vode kao nestala. Pripadnici Trebavske brigade, kao što i preko puta Bosne, Vučijačke brigade su održali ovaj prostor, branili Trebavu, branili Vučijak do pristizanja jedinica Vojske Republike Srpske i Republike Srpske krajine. A posle veliki značaj, znači imala je sigurno i Trebavska brigada u oslobađanju Modriče i ovog prostora, ali je daleko veći značaj posle imala u odbrani koridora. Jer od 28. maja pa do kraja rata Trebavska brigada je bila u suštini prevashodno na položaju odbrane koridora, mada je upućivana na druga ratišta, Glamoča, Ozrena i tako dalje. Nakon polaganja cveća na centralnom spomeniku borcima za Republiku Srpsku, posvećena je i spomen soba boračke organizacije gde su iste delegacije položile cveće.